Gospodine Kujiću, da li nam možete reći pobednike Lige šampiona od početka do kraja? Može, nije pravo. Hoćete pobednike ili sve finalne mečeve? Sve finalne mečeve, naravno. Može, nema problema. 56. Real Madrid, Reims 4-3. 57. Real Madrid, Fiorentina 2-0. 58. Real Madrid, Milano 3-2. 59. Real Madrid, Reims 2-0. 60. Real Madrid, Eintracht 7-3. 61. Benfica, Barcelona 3-2. 62. Benfica, Real Madrid 5-3. 63. Milano, Benfica 1-0. 64. Inter, Real Madrid 3-1. 65. Inter, Benfica 1-0. 66. Real Madrid, Partizan 2-1. 67. Celtic, Inter 2-1. 68. Manchester United, Benfica 4-1. 69. Milano, Ajax 4-1. 70. Feyenoord, Celtic 2-1. 71. Ajax, Panathinaikos 2-0. 72. Ajax, Inter 2-0. 73. Ajax, Juventus 1-0. 74. Bayern, Atletico Madrid u dve ponovljene utakmice, prvi meč 1-1, ponovljeno 4-0 za Bayern. 75. Bayern Leeds United 2-0. 76. Bayern Saint-Étienne 1-0. 77. Liverpool Borussia Mönchengladbach 3-1. 78. Liverpool Bruges 1-0. 79. Nottingham Forest Malmö 1-0. 80. Nottingham Forest Hamburger 1-0. 81. Liverpool Real 1-0. 82. Aston Villa Bayern 1-0. 83. Hamburger Juventus 1-0. 84. Liverpool Roma 1-1 na penale 4-2 za Liverpool. 85. na Heyselu Juventus Liverpool u ovoj tragediji 1-0 za Juventus. Zašto tragedija? Kad su izbili navijači. 86. Barcelona Steaua 0-2. 87. Bayern Porto 1-2. 88. PSV Benfica 0-0, 6-5 na penale za PSV. 89. Milano Steaua 4-1 kad se Milano provukao u onoj magli protiv Zvezde. 90. Milano Benfica 1-0. 91. Zvezda Olimpik 0-0, 5-3 na penale. 92. Barcelona Sampdoria 1-0 posle produžetaka. 93. Olimpik Milano 1-0. 94. Milano Barcelona 4-0. 95. Ajax Milano 1-0. 96. Ajax Juventus 1-1, 4-2 za Juventus na penale. 97. Borussia Dortmund Juventus 3-1. 98. Real Madrid Juventus 1-0 za Real. 99. Manchester United Bayern 2-1. 2000. Real Valencia 3-0. 2001. Bayern Valencia 3-2 na penale, regularni tok 0-0. 2002. Real Bayern Leverkusen 2-1. 2003. Juventus Milano 0-0, 5-3 za Milano na penale. 2004. Porto Monaco 3-0. 2005. u onoj ludnici od finala Liverpool Milano 3-3 na penale 3-2. I prošle godine 2006. Barcelona Arsenal 2-1. Šta će biti ove godine? Pa, ponovljeno finale, bar se ja nadam, pošto je već ponovljeno Liverpool Milano iz 2005. i mislim da će opet Liverpool da triumfuje. Koliko? A dobro, to su sad nezahvalne prognoze sa koliko, ali mislim da će bude 3-4 razlike za Liverpool. Mislim, Liverpool je mnogo jača ekipa od Milana, to se vidilo. Milano se provlači i onda ga je stigla protiv Liverpoola surova kazna. Trebalo bi još jednom da ga stigne. Jer se provlačilo, da ne nabrajam samo koliko se samo puta provlačilo, to bi već potrelo.